osim općine Goražde, Dom zdravlja Isak Samokovlija, Centar za kulturu Goražde, općina Fojnica, Jevrejska zajednica u Sarajevu, imamo učešće i mladi koji, gdje učestvuju mladi sa svojim pisanjem i gdje je takmičarskog karaktera. Goražde je ponosno na Isaka Samokovliju jer je rođen u Goraždu, vezan je za Fojnicu, Sarajevo i Beč, gdje je završio fakultet, a njegova kćerka Rikica kaže da je njena majka stalno govorila i Beč smo zaboravili pored prelijepe Drine i prelijepog Goražda. U svojim pripovjetkama Proljeće, sunce na Drinu, Drina zaista je posebno opisao život pored Drine, život običnog čovjeka i zaista je jedan najveći pripovjedač od svih koji su bili u Bosni i Hercegovini.